la soledad. Tú me la ve. Rita. Ti, kak se zoveš? Nebo kak se odina? Adri, je se vě razrok, te govorim. Mi se vě razrok, hvala Bogu. Kak se zoveš? Kemal. Kemal, prvo pitanje. Ti, Kemal, koje je Da ja, bilo prvo pitanje? Nemoj gledat defter. Piše i kod mene. Neki Važno. značajne, znači, pitanje sir. Pitanje sir. Značajne ove koje su pisala sir. Slučajno. Drugo pitanje. Koji su glavni razlozi proučavanja sire? Mina, reci. To je prvo bilo. A znam da je Da prvo, i ajde, kažem. sad to sam ga ispravio, reci. Znači, upoznavanje onaj, Koga? upoznavanje života koji se poslanio sa Selem, onda ovaj upoznavanje Što je to važno za nastanka, poznavanje da ću upoznat kroz pa ja, česta stranica, da upoznat ćemo nešto. upoznavanje načina onaj objave Kur'ana i dolaska. Onaj. Onaj, koga? Nedim, jesi bio jučer? Nije. Is. Hace. Kako si zoveš? Ja. Ja. Sal. Sa Sale Nisam Fendija. bio od početka. Treće pitanje. Nisam bio od početka. Treće pitanje. To je prikraj. Ance, treće pitanje. Pa da se nešto ukratko kaže o pohodu Ebrahima, jel, na neko. Seldine, Jesu. gdje nam sroču u tri rečenice. Pa Ebraha je bio vladar koji je napravio prvu tu crkvu. O čiji imperiji? Kršćanske imperije. Bizantijske. Valjda u čast ovom abesinskom kralju. Aruka. Kako se zvala crkva? Kalis. Dobro. Adži, Ebu Džemper Ebjed. Iza Seldina, gdje znam vama imena? Od čega su pravili crkvu? Crkvu od čega su pravili? Od kamena onog. Kojeg? Onog. Jo, ja imam ono kamenje. A kada rekneš koje prećemo preko toga svega? Kakve Siriji? Da kisne pače dijelovi. Koji je bio glavni cilj? Nemojte pričat svi. Mislim, koji je bio glavni cilj? Glavni Zašto je Ebreha napravio crkvu? On kaže da je napravio tu crkvu da I kome je napravio crkvu? Crkvu je napravio abesinskom kralju. Ti Rifet. Kako se zoveš? Huzeife. Hi, Huzeife. Napravljena je da bi bila kao zamjena Kabi u Mekki, da bi ljudi obilazili... Koji ljudi? Oni imaju za cilj. Arab. On kaže svi ljudi pa i... Arapi. I... Hadžija. Ko se suprostavio Ebrehu putu kada je krenuo prema Kabi? Prema Mekki. Nemoj gledati u deftere, imaj kod mene piše. Postavili se prvi Zunefer. Zunefer, a drugi? Ufer ibn Habib. Sekretar! Kakva je bila sudbina njihove vojske? Ubrzo, brzo govorite. Da Romani i na Igman, pite. Nije, vola ga. Od Zu Nefera i od novela Ibn Habiba. Kratka im je sudbina. Maša Allah. Vi ste vašla svi brojža ispit. Al Koračajući. Dobro. I onda... Plav. Priča. Nije plav. Ništa, biva poražen, njegova vojska, on biva zarobljen. Ko? Pa on. Ko on? Nemojte ga lana. Zunefer. Zunefer. Šta je rekao Zunefer? Ebre. Ponudio mu se da Boje kada me ostaviš nek da me ubiješ. Boje da me ostaviš da me ubiješ. A Navel ibn Habib je rekao ja ću ovdje spustiti. I tako, dok nisi došli do Tajfa, u Tajfu. Šta je bilo u Tajfu? Nije bio. Mi su bili mutri. Čuje, nisi bio. Pa nisi ti bio u Tajfu, nisam bio i ja. Nisam kad je bio u Tajfu. Tajfu su bili mudri ljudi. Jasvine. Ne znam. Šta je bilo taj? Ha? Ne znam, Jasmin, znate sutra. Ne, mora tako. Morate barem pročitati jedan put kada uđete. Nije plaho kasno, pročitate samo jedan put i onda... Kud koji ime? Samo jedan put da pročitate, ništa više. Nismo Šta smo rekli? Mi smo tvoji robovi, mi se pokoravamo, čujemo tebe. Daćemo ti dvojicu pa nek te vode kroz pustinu. Dakle, taj infljani su ipak smatrali da je mudrije da mu se suprotstavlja, iako nije došao nikoga da ubija. Ebreha imao samo jedan cilj, a to je da Suši kjavu.
I onda znamo šta je bilo kod neke. Znamo? Znamo. Vina, kako se zvao slon? Po turski? Mahmud? Mahmud. Jel Mahmud? Yes. Mahmud? Slon se zvao Mahmud. I rekao među ostalo kad je došao pred Meku, nije se otkrio krimpel, Mek nije htio krimpel. Kjav, gdje god ga okrenuli, kao krimpel Jemenu, žurio bi, dakle, trčao bi. Udalo se ga Mahmud, mi da se ga skrvarili, ali nisu mogli ništa. I sudbina? Molim? Devet smo rekao da moram. Dobro. Doćemo, nećemo ispiti zaboraviti, inšalama. Kako se širk proširio na arapskom poluotoku? Prvi koji je uveo širk na arapskom poluotoku je bio Jesse Berzate. Imala šta o satelita? Biće, inšalama. Biće, taman. Prvi koji je proširio širk na arapskom poluotoku bio je Amr ibn Luhaj. Amr, sin Luhaja, Al-Huza'i. Nemojte pričati. Ja ću prvo 10 puta, nemojte ništa god. Amr ibn Luhaj. Iz plemena Al-Huza'a. Iz plemena Al-Huza'a. Muhammed sallallahu alaihi sallam kaže: vidio sam Amr ibn Luhaja kako vozi svoja crijeva u džehennemu. Pa sam ga pitao o ljudima koji su bili između mene i njega, kaže, uništeni su. Dakle, generacije koji su bile između Amra ibn Luhaja i Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, uništeni su, odnosno, umrli su, preselili su, nema ih, niko od njih nije ostao. Ebu Hureyre radijallahu anhu, kako se zvao Ebu Hureyre? Ima dva imena. Kaže se da se zvao Abdurrahman ibn Sahr, kaže da se zvao Abdušems, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem promijenio ime Abdurrahman i tako dalje. Kaže, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da govori Ekthumu, Ekthum ili Ekthum, ime čovjeka, ibn Džavuna al-Huza'ija. Kaže, plaho ličiš na Amra ibn Luhaja. Plaho ličiš na Amra ibn Luhaja. Ekthum kaže, plaho ličiš na Amra ibn Luhaja. Zato što je Amr ibn Luhaja bio iz plemena Huza, i Ekthum je također bio iz plemena Huza. Kaže, Ekthum je vidio sam Amra ibn Luhaja, ibn Humu'u, ibn Hendefa, kako vozi svoja crijeva u vatri. Nisam kao nikoga vidio sličnijeg njemu od tebi. Kaže, Allahu poslaniče, će li tu naše što ličim, odnosno što ličim ja na njega ili na mene? Kaže, Allahu poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, neće, on je kafir, a ti si mu'min. On je kafir, a ti si mu'min. Zatim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nastavlja pa kaže, on je prvi koji je promijenio vjeru Ismailu. Dakle, do dolaska Amra ibn Luhaja, sa onim što je donio, što ćemo inšallah govoriti sad, što je donio na arapski poluotok, odnosno što je donio kod Kjabi, bila je izmijenjena Ismailova, alejhi salatu vesselam, vjera. Do tada su Arapi bili na čemu? Na? Tevhidu. Božavan su Allah subhanahu wa ta'ala. Tako da ostataka, i nakon Amra ibn Luhaja, pa sve do Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, moglo se primijeti da su imali čega u sebi. Nečega od Islama. A to je bio hadž, to je bila umra, tavav, stajanje na Mini i Muzdelifi, i tako dalje, dakle, obreda hađa, još od nekih propisa. Zatim, Arapi kad se obraćali u nedaćama, kome se obraćali? Allah subhanahu wa ta'ala. Obraćali se Allahu subhanahu wa ta'ala, ali pored toga prizivali su i svoja božanstva. I šta su rekli? Ma nuqarribuhum, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Mi ne božavamo sem da nas približe Allahu čim bliže. Dakle, uzmali su posrednike između sebe i Allaha subhanahu wa ta'ala, to jest svoja božanstva. Zatim, on je postavio kipove. Dakle, prvi koji je postavio kipove u Bahar al-Bahire i odredio je Behiru i pustio je Sajibu i spojio je Vesilu i pustio je Hamija. Ovo su vrste deva o kojima ćemo išao nešto mi malo ukratko progovoriti. Amr ibn Luhaj je izašao, ovo je priča, vi je samo suočite sebe u jednoj rečenici. I mi smo govorili, činim se jedan put u BKC-u koji je prisutuo kada je bio ders, odnosno predavanje o širku. Amr ibn Luhaj je izašao u Šam, u zemlju Belqa, zvana Belqa.
otišao je na liječenje. Ko što danas kod nas ljudi banjaju, odlaze u Fojnicu, odlaze u Gradačac, odlaze gdje god ima banja, ili kod kakve dole ono barcu, pa se banjaju. Isto tako je Amr ibn Lahaj otišao je u Balkal, na banjan na liječenje. Stanovnici Balkala zvali se Amalik, djeca od Imlaka, ime čovjeka Imlak. Kod njih je zateko kipove. Kaže, šta god bi htjeli učiniti, dakle, Amalika, šta god bi htjeli učiniti, obraćali bi se svojim kipovima, moleći ih, doveći kod njih i tako dalje, klanjajući sa njima. Kaže, šta su ti kipovi što i vi obožavate? Kaže, oni su, kad god zatražimo kišu od njih, oni nam dadnu. Kad bi tražili pomoć, oni nam pomognu. Kaže, dakle, Amr ibn Lahaj kaže, zar mi nećete dati jednog od njih? Zar mi nećete dati jednog od njih? Kaže, pa smo dali božanstvo po imenu Hubel. Da vas nešto pita. Nemojte mi krivo shvatiti. Ali imate 100 automobila. Sve su mečke. Samo jedan je fićka. Hoćete dati čovjeku mečku ili ćete mu dati fićkota kad vam zatraži? Dajte mu fiću. Kaj, daj mi jedan od te automobila, vidim imaš finu kolekciju, daj mi on ti kažeš, evo ti fića. Meni se više i gadi, među Mercedesima i ne paše. Isto tako i Amr ibn Lahaj, šta je mogao dobiti? Nisu mu dali najveće božanstvo koje najviše cijeni obožavaju, nek su mu dali ono što ni on nisu smatrao sebi potrebni. Pa su mu dali Hubela. A onda, kad je donio Hubela, a bio je uglednik, bio je, dakle, vođa svog naroda, tada u Meki, kad je donio Hubela, od najniže, šta su mogli da prošire među sobom? Još samo gore i bezvrijednija, još gore i bezvrijednija božanstva, što se kasnije desilo. Mi ćemo spomenuti šala koje pleme uzelo koje božanstvo. Kad ga je donio Hubel u Meku, naredio je stanovnicima Meki da ga obožavaju i veličaju. Što znači da jedan vladar jednog naroda, ako slijedi on jednu vjeru, da ga slijedi njegov narod. Vi znate za Gabon. Predsjednik Gabona kada je primio islam, 3 milijuna ljudi je primilo islam. Što? Plemenske zajednice, čunga lunga, kod njih se poštuje, kako se zove, poglavica. Plemenski poglavica poštuje se. I kada je primio on islam, primio je 3 milijuna ljudi islam. Međutim, normalno, misionari zapada nisu ih pustili na miru, nego su im slali svoje misije, odnosno, odlada su misije kod njih da bi ih predvodili na kršćanstvo. Dakle, ovo je bio prvi širk koji se desio među djecom Ismailovom, ali sada je sam. Prvi širk koji se desio među djecom Ismailovom. Kaže Ibn Hišam, nakon toga su sebi klesali bogove, odnosno božanstva, pravili ih od svega, pravili su ih od tijeba, pravili od hurmi. Kad bi naišla glada, oni bi ga pojeli. Gdje god bi krenuli, svako bi sa sobom ponio jedno božanstvo. Kada bi kretali, svako pleme bi se obraćalo svom božanstvu, ljubili bi ga, klanjali se pred njim i kada bi se vraćalo s putovanja, opet se klanjali pred njim. I šta god su vidjeli da je lijepo, smatrali su svojim božanstvom. Kad bi vidjeli jedan kamen, uzeli bi ga pa bi ga obožavali jedno vrijeme, ako bi naišli na drugi kamen ljepšeg oblika, ljepše boje, bacili bi onaj stari, uzeli bi novi. Dakle, sve su bogove mijenjali u jednom trenutku. Dakle, dotle je njihov razum dostigao da su mijenjali svoja božanstva u jednom trenutku. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Uma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum yushrikun." Njih većina neće vjerovati u Allaha, a da neće činiti širka. Dakle, veliki broj koji vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala pripisuju ortake. Veliki broj onih koji, dakle, obožavaju Allaha, pripisuju mu ortake. I danas dan, u raspravi sa mnogim sektama koji sebi pripisuju islamu, čućete, obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, pored njega prizivaju i druge, smatrajući da će im naštetiti. Te tisovina ovaka, te tisovina naka, te turbe tog i tog znači ovako, te turbe znači onako, i tako dalje. Ili odlazak od kabura tog i toga može pomoći ovome, tu je ukupan taj poslanik, tu je ukupan taj ashab, nijeko se na dunjaluku ne zna ni za čiji kabur, osim za kabur koga
od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i takođe zna se za mezar ili groblje gdje je ukopan Musa alejhi ve sellem, ali se ne zna sigurno koji je mezar gdje je ukopan Musa. Zna se da je u tom grobu, zna se da je u tim grobima, ali se ne zna koji je grob gdje je ukopan Musa alejhi ve sellem. Kipovi su postojali prije. Kipovi su postojali prije u Nuhovom alejhi narodu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa qalu la tadhurunna alahatakum wa la tadhurunna wadan wa la su'an wa la yaghuth wa yawqa wa nasra wa qad dallu katira." I rekoše nemojte napuštati svoje bogove, odnosno svoja božanstva, nemojte ispuštati Veda, Suva, Jegusa, Jauka i Nesra. Dakle, ovo su božanstva koja su postojala u Nuhom alejhiselam narodu. Znate pozadinu priče kako se pojavili? Dobri ljudi koji su, jer smatralo se mudracima i pametnima, kad su oni umrli, šejtan je rekao šta? Generacije sjete na njihove mjestima, nemojte ih zaboraviti. Kada je umrla ta generacija, kaže, zaboravit ćete ih, pa naslikajte njihove likove u kamenju, pa su isklesali. Onda kad su izumrle te generacije, niko nije mogao da opomeni, pa su mislili da su to bogove, pa su ih počeli i obožavati, smatrajući da su oni njihovi bogove. Radi se o dobrim ljudima. Pleme Ibn Mudar ili Benu Mudar uzeli su sa svoje božanstvo Suva'a. Veda su uzeli Ibn Kuda'a u Deumet al-Džendalu. Ibn Kuda'a su uzeli Veda u Deumet al-Džendalu. Stanovnici Džereša su uzeli Jegusa. Ibn Kuda'a su uzeli Veda. Možemo za ovo prvo pleme koga su uzeli? Ej. Brzo še. Ej. Pa ja sir završit. A ti će završit pio i roko. Mažala, posvijesi se puno na ispiti tebi. Ibn Mudar su uzeli Suva. Ibn Mudar ili Benu Mudar uzeli su Suva, odnosno pleme Huzeir. Uzeli su Suva. Ibn Kuda su uzeli Veda. Ibn Kuda su uzeli Veda. Verzete ti Heman znaš. Stanovnici Džereša su uzeli Jegusa. Stanovnici Džereša su uzeli... Stavite Džereš, crtica, Jegus. Tamo je bio rečenicu što ja sam ja rekao. To je se veliko da ste prva godina fakulteta svi. Znate kako kod doktora morate brzo pisati. Stvar ako pišete kod njih. Stanovnici Hamdana su uzeli Jeuka. Nesra su uzeli Zulkila. Dakle, pleme Zulkila su uzeli Nesra. Također postoje mnogo drugih božanstava, kao što je Amjanis u zemlji Havlana. Amjanis u zemlji Havlana. Kubela. Molim? Kubela. Kubela je bio u Meki. Kuriši je izgozila za svog boga. On je bio na njihovo vrhovno božanstvo, ne uzbila. Kinanije su uzele božanstvo Saada. Postoji jedna priča o tome kada je jedan beduina došao sa svojim devama i približio mu se, a radilo se o velikom kamenu sa ispupčenim crvenim nosom. Veliki kamen sa ispunčenim crvenim nosom. I on je prizivao Seada, kaže Seada, dakle to božanstvo, Seade, sakupi našu snagu, jedin nas, a deve kad su ga vidjele prepale se, jer je bio obliven krvlju. Bio obliven krvlju i deve se razbježale. On je kao što sakupi deve i vratio se. Kad ja došao da mi pomogneš tim kad deve rastjeru. Nema kaj fajdi u tebi, nikada nije ni bilo. Dakle, imamo takav odnos. Kubaj, ako mi pomogneš, bo dobar, ako ne pomogneš, nikakav ti Bog nisi. Dakle, nisi imao nikako štovanje prema svojim božanstvima. Također od božanstava koje su uzeli da obožavaju su bili Isaf i Najla. Isaf i Najla. Molim. Isto Kenani. Ne, Kenani su uzeli Seada. Isaf i Najla su bili u Meki. Isafa i Najlu. Za Isafa i Najlu postoji priča, kako je Aisha radijallahu anha kaže. Često sam čula da se priča o tome da su Isaf i Najla počinili blud u Kjabi. Pa i Allah subhanahu wa ta'ala stvorio u kamenje. Pa ih je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio u kamenje.
a onda su i oni uzeli svoje božanstva da ih obožavaju. Menat je bio bog od Evsa i Hazređa, dakle njihov božanstvo je, dakle od Evsa i Hazređa u Medini je bio Menat. Amr ibn Selem poslao Ebu Sufjana ibn Harba da ga sruši. Šta li govorit ćemo kada bude osvajanje Mekke, poslanika Ebu Sufjana velika osvajanja. Govorit ćemo gdje je koji se kip nalazio i koga je srušio inšallah. Priča o Behiri, Sajbi, Vesili i Hamiju. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: Allah nije odredio Behiru, niti Sajbu, niti Vesilu, niti Hamija, ali oni koji ne vjeruju, izmišljaju Allahu laži, većina njih ne razmišlja, odnosno ne shvata. Šta je Behira? Behira je mladunčad Sajbi, a Sajba je deva koja je otelila, odnosno jel, otelila 10 deva ženskih, da među njima nije bilo ni jednog muška. A bi oni rekli, reci, Sajba je deva koja oteli 10 deva gdje nema ni jednog muška. 10 deva gdje nema ni jednog, dakle sve ženske. Sve ženke. Zatim bi je oni pustili, zato se u arapskom zove Sabe ili puštena, Saibe, pustili bi je, načeli bi je uho, niti bi je ko jahu, niti bi je ko muzu, osim gostiju koji dođu, imali su pravo, i niko je nije smio koristiti, bila onako slobodna. Behira je bila njena kći, Behira je bila ona koju ona, dakle, oteli. Bilo devi, kako se već kaže. Bila puštena sa svojom majkom. Dakle, bila puštena slobodno hoda. To su oni u svom šarijetu određivali. Određivali su u svom šarijetu, pa su rekli, stvar spomenut ću inšala, da muškarci jedu ove, da ženske ne jedu one deve vrste i tako dalje. Dakle, propisivali sebi izmišljajući Allah subhanahu wa ta'ala. Laži. Vesila je bila ovca koja bi ojanjila 10 jagnjadi ženskih u 5 perioda dok nosi, dakle dok je sajna, to je 5 puta kad zanese i po dvoje ojanji ženskinje, oni bi je nazivali Vesilom. A što bi ojanjila od muškinja, dakle, rekli bi ovo samo naši muškarci, mušnici bi govorili, ovo samo naši muškarci jedu, a ne jede u naše žene. Jedan od njihovih propisa. Ako bi slučajno janjila nešto mrtvo, dakle da crkne u utrobi ovce, onda bi rekli smiju jest i žene i mi. Hami, i posljednji, Hami je bio onaj od čijeg poroda se rodi, odnosno odevi 10 deva, među kojima nema muška, pa bi rekli, ovaj više nije vrijedan, njega bi pustili, nikoga ne bi jahao, ne bi ga zašto drugo koristio, nego bi bio samo puštan za rasplod sa devama. Mužjak devi. O tome Allah subhanahu wa ta'ala kaže i kažu ono što je u utrobama ove naše stoke je posebno za naše muškarce, a zabranjeno našim ženama. A ako bude mrtvo, on će biti zajedno u tome ortazu, dakle i muškarci i žene će zajedno to da jedu.
bit će nagrađeni za ovakav opis, dakle Allah subhanahu wa ta'ala će nagraditi, odnosno kazniti, on je mudar i sveznajući. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zar ne vidite ono što je Allah vama dao od blagodati, pa ste od njega učinili zabranjeno i dozvoljeno, reci, da li vam je Allah to dozvolio ili Allahu izmišljate laži. Ove ajete su veoma bitni iz tog razloga što i dan danas, kad se radi o novotarijama, ovako je ovako. Kad se spomene ajet, samo da se kaže koja je sura, koji je ajet. Taman. Ovi su ajeti, prvi ajet je bio, Allah nije učinio ni Behiru, ni Sajbu, ni Vesilu, 103. ajet sura Al-Maide. Sura Al-Maide. Drugi ajet koji sam pročito jeste ono što je utrbama ove naše stoke je posljedno za muškarce, sura LNA, 139. ajet. 139. I treći ajet, zaradite ono što vam je Allah dao od blagodati, 59. ajet sure Yunus. Kažem, bitni su iz tog razloga što u svakom dobu, u svakom vremenu ukazuje na činjenicu da bilo ko želi da uvede Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru novotariju, da se posjeti na ove ajete. Da se posjeti na ove ajete. Šejh Ibn Tejmije rahmehullah ta'ala kaže, ovo nije vezano za siru. Šejh Ibn Tejmije rahmehullah ta'ala kaže, ko god učini u islamu novotariju, on je mušrik. On je mušrik. Posebno onaj koji uvede zato što je sebe postavio kao zakonodavca. A šarijat je samo specifično za Allaha subhanahu wa ta'ala i ono što je dozvolio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je provodio samo što mu se objavi. Dakle, provodio je primjenjivo ono što mu se objavi putem, dakle objavi to je putem Kur'ana i putem Sunneta. I svako ko sebi dozvoli da uvede neku novotariju i kaže ova novotarija lijepa, ili tako, jedna novotarija dira na lijepe i ružne, kaže Šejh Ibn Tejmije, kaže, rahmetullahi ta'ala, on je mušrik, odnosno čini širk. Jer smatra sebe zakonodavcem, a šarijat je samo specifičan za Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko je bio Abdul Muttalib? Vlasnik 200 dija, to ste zapamtili. Djed. Abdul Muttalib. Djed poslanik. I bio poslanik sa Salem. Vođa. Djed. Meki. Imao je 16 djece. Maša Allah. Aktivni bio. Nisi razmišljali ko što nas mi razmišljali. 10 sinova i 6 kćeri. Od sinova su bili Abbas, Hamza, Abdullah, Ebu Taliba, njegov ime je Abdumenaf, Zubeir, Haris, Hadžla, Mukawim, Dirara, Dirar, Ebu Leheb, njegov ime je Abdul Uza, to jest Ebu Leheb, Safije, Umu Hakim Bejda, Atika, Umejma, Urwa i Berre. Umu Hakim. Bejda.
Meda bijela. Umejma. Ne, ne, bejda. Umejma je mala rokinja. Nema sumnje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio potomak najčasnijih ljudi, najuglednijih i sa očeve i sa majkine i sa majčine strane. I nije čudo zato što ga Allah subhanahu wa ta'ala izabrao, da mu niko ne bi mogao prigovoriti jer nešto ružno reći o njegovom porijeklu. Kao što danas pojedinci pokušaju, mi ćemo išao spomenuti i brak od Abdullaha i Amine, Amine, kako se desi i tako dalje, kao dokaz, odnosno kao odgovor svima onima koji potvaraju u porijeklu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da se ne zna ili da je zanešena od bluda, neuzbila i tako dalje, što nije nikom slučaju istina. Nedime, da nam ti nešto reca Zemzem. Da. Hajmo, slivan se čovjek. Istorija Zemzema. Zemzem postoje prije, nešto se pojavila. Znači, kad je ona žena Ibrahima. Koja? Sara. Ili Hađera. Ili Hađera. Hađera kad je išla jedne srpe drve. Dakle, kad Ibrahim a.s. ostavio Hađer u dolini, bez ičega krenuo, odnosno krenuo se i otišao i rekao: gospodaru moj, ja ti ih ostavljam, ja ti ih prepuštam, ti se brine o njima. I otišao je. Ona je plakala, plakao je Ismaila a.s. i ono što je bilo kod njih od vode i od hrane, brzo je nestalo. Brzo je nestalo. Kada je Ibrahim otišao, doveći ovu dovu, usplahirena od bojazni, šta je učinila Hađar? Popila se na safu i molila gospodara: gospodaru moj, dad nek nam poteče izvor, dakle na ovom mjestu, da bi mogla napojiti svoje dijete. Pa bi otičala do Merve, pa do Safe, pa do Merve, dakle 7 puta je prešla tamo. Safa, Merva 1 put, Safa 2 i tako dalje. 7 puta je prešla, zbog toga je nama ljudi baljeta da trčimo, odnosno da hodimo između Safije i Merve i da hodimo na Hadž. Allah subhanahu wa ta'ala odazvao se njenoj dovi. Odazvao se njenoj dovi, pa ispod nje, dakle gdje je stojala, potekao izvor Zemzem. Potekao izvor Zemzem. Šejh ibn Tejmije rahmetullahi ta'ala kaže da jednom prilikom 40 dana boravio u Meki, da je samo pio Zemzem, ništa drugo niti jeo niti pio. I nije osjetio nikad glad. Nije osjetio nikad glad. Jer Zemzem ima u sebi toliko kaloričnu moć da mijenja i hranu i piće bilo koje vrste. Mijenja i hranu i piće bilo koje vrste zbog pričeta koji se u njem nalazi. A to je kad čovjek obavi obred, umri, ode napije se Zemzema, onda čim više. Sjećam se našeg šeha, kaže: pi, pa ne mogu više, ma pi, kaže, stomak napuše, pa ne mogu. Kaže: pi, beri ćete u njemu, onda doj, Allah subhanahu wa ta'ala odgovara na dovu kad se napiješ, nakon što se napiješ Zemzem. Dok naše hađije kad donesu... Ganoj. Ma ne, donesu, prije se putovalo preko Zagreba, odmah im ubacivalo se odmah klor, potvrdilo ih da donose opasnu vodu, punu bolesti itd. Pleme koje se doselilo, zvalo se Džurhum. Pleme koje se doselilo, zvalo se Džurhum. Dakle, nakon Ismaila slat vesela, tako dalje, pleme koje je doselilo, zvalo se Džurhum. Pleme Džurhum je činilo fesat i nered po Meki nakon stoljeća i godina, tako da se organizovala plemena
Kenana i Huzaje da ih protjeraju, onda su preuzeli vlast i obnovili vlast, dakle, ovih plemena u Meki. Dakle, Zemzem je bio zatrpan. A onda je Abdulmutalibu došlo na san 4 puta da iskopa Zemzem. Došlo mu je 4 puta na san da iskopa Zemzem. Pa je, kaže, uzeo sredstvo za kopanje, sada ja ne znam šta je on nosio u to doba, ali sam i znam prije koliko, jel? Prije 15 vijekova šta su koristili za kopanje, jel? Hašo, lopata ili krampa ili budak, ne znam. Dakle, uzeo je alatku za kopanje i počeo je kopati. Kada je voda se pojavila, onda je tekbiru, Allahu ekber, Allahu ekber, da bi se oko njega okupile Kurejšije. Dakle, stanovnici Mekke se okupili za njim tekbirali. Kažu oni njemu, hoćeš li nam dati da se mi koristimo s ovog izvora? Kaže, neću vam dati, ovo je izvor samo moj. A on talib nije dao, jer je voda, šta? Zlato. Zlato u svakom vremenu. I znate kako se zove buduće decenije? Godine ratova za vodu. Tako se priča. Kažu, mi te nećemo pustiti, nego ćemo sad tu, dakle, jel, odnosno, posvjeda za každak treba i pobiti. Kada ne bi do toga došlo, otići ćemo u zemlju Šama i Hidžaza, pa ćemo tražiti nekoga da nam presudi. Kaže u putu, dok su putovali, dakle, Abdulmutalib i njegovi prijatelji, i ovi, dakle, su sa njim posvađali, potrošili su zalihe vode. Potrošili su zalihe vode. Pa su rekli, neka svako sebi iskopa kabur i kako ko umre, neka ovi zakopaju. I tako da ostane ona dvojica zadnjih. Dok se ne uspijemo vratiti, dok ne uspijemo doći do cilja. Međutim, Abdulmutalib je ponovo uzeo, dakle, halatku da kopa iznova, pa se pod njegovim nogama ponovo pojavio izvor. Dakle, na putu od Mekke prema Šamu. I kad su vidjeli njegovi, dakle, protivnici, šta se desilo, kažu, ti imaš najveće pravo jer ti je Allah dao vodu i tamo, pa ti je Allah dao vodu i ovdje. Znači, da nam da Allah subhanahu wa ta'ala znakova prema tebi. Mi sa tom kad nećemo raspravljati, nego vraćamo se i ti imaš najveće pravo. Zato, od Abdulmutaliba, zatim njegov sin Abbas, imali su pravo šta? Nad Zemzemom, i oni su ti koji su pojeli hadžije. Oni su bili ti koji su pojeli hadžije. Kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku, i kad je Abbas došao kao zarobljenik u Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ruke, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga oslobodio, jer bio mu je amidžar, oslobodio ga i ostavio mu sikaje, odnosno napajanje hadžija, u njegovim rukama, kaže Ibn Hišam, i da dan danas pripada njima. Dakle, pripadalo je porodci toj lozi Abbasovoj i sve do dana dok je Ibn Hišam pisao siru. Mislim da smo morali, ćete pauzirati malo. Do pauze. Molim? Što kažeš, Jasmine? Neke, odmorite se sad. Nasljednika bi mu pali baš, tako ne vidiš. Nasljednik čemu? Nego si naplas. Nego si naplas. A te! Dobro je, Volan! Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rekli smo da je Abdulmutalib imao koliko djeci? 4. Faruk, koliko dječaka, odnosno sinova? 10. A kćeri? 6 kćeri. Abdulmutalib se zakleo, ako mu se rodi 10 sinova, dakle, njegovi sinovi su se rađali, nas počeli umirati, pa je rekao, ako mu se rodi 10. sin, da će zaklati jednog od njih. Da će zaklati jednog od njih. Onda je okupio pripadnike svog plemena i rekao da će izvršiti zavjet koji se zavjetovao Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže, pa je naredio nekolicine njih da svako napiše ime jednog od djece. Ime jednog djece. Zatim da ga stave u, da uzmu komad kože ili korej i da napišu ime djece. Zatim da ga stave u posudu.
I oni su iz te posude birali. Kaže, kad god bi izvadili čije ime? Abdullahovo. Abdullah je otac od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Šta su ufije kažu za Abdullaha i za Aminu? Da su u džennetu. Nisu. Nisu u džennetu. Nek pripada ehlu fitretu, bili su mušrici. Pripada ehlu fitretu kojima će Allah subhanahu wa ta'ala poslati poslanike koji će ih pozvati na sudnjem danu, pa ako prihvate, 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 prihvate. Dakle, njihovo stanje, dakle, svako onaj koji živi u periodu između Isila i Islata Veselama, do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kojima nije dolazio poslanik ili vjerovjesnik, oni pripadaju ehlu fitretu, onima koji stvore na prirodi, jel de, prirodi vjerovanja, nisu znali za božansku objavu, Allah subhanahu wa ta'ala sad na svojim danima poslaće im poslanika i pozivaju u Allahu vjeru. Allah najbolje zna njihovo stanje kako je sad. Okupljanje je normalno bilo kod zemzima gdje su jel, inače okupljali, a izvršavali su kod koga? Kod onoj dvoje bludnika. Kod Naila i... Sad vidim. Naila i... Isa. Izvršavali su dakle te kazne koje su... Treba, recimo, sjecali su ruku kradljivcu. Biće nešto spomenuti na kraju, inša Allah. Da su sjecali ruku kradljivcu, da su izvršavali neke kazne koje su ostale i u šarijatu. To je ponovio nekoliko puta. Uvijek je izlazilo Abdullahovo ime. Na kraju je uzeo Abdullaha i uzeo je nož i poveo da ga zakolje kod Isafa i na ilu. Pošao da ga zakolje. Međutim, Kurejšije su rekle, mi ti nećemo dozvoliti da to uradiš sa djetetom, jer ako ti učiniš sa djetetom, to će ostati sunnet, ostat će običaj, pa će ljudi posle tebe žrtvovati svoju djecu Allahu, što nikako neće biti prihvatljivo među masama. Dakle, neće to niko prihvatiti za normalno, a onaj ko se bude zavjetovao poput tebe, izvršit će. Kaže, u Medini je bila jedna gatara, pa su rekli, idi kod nje u Hajber, i što ti ona kaže, to je učini. Kad je Abdulmutalib došao kod nje, pitao je, šta vi činite, odnosno, kakav je otkup za dijete, kaže, kakav je kod vas otkup za dušu? Kaže, 10 deva. Ako neko nekoga ubije, 10 deva je otkup. 10 deva je otkup. Nije dokinuto ni šarijatom, šarijat je 100 deva otkup. Ako ubiješ neko nehote, ili ubiješ pa te oproste i uzmu krvarinu, ubiješ namjerno pa te oproste i uzmu krvarinu, plaćaš 100 deva. Kaže, kad se vratiš kući, bacaj strelice. I ako strelice pokažu na deve, znači da se vaš gospodar zadovoljio i da je primio od vas otkupninu. A ako se vrati strelice na dijete, znači da gospodar još uvijek nije zadovoljen. Kaže, vratio se u Meku i kad god bi bacio strelice, pokazala bi na Abdullaha. Pa je bilo upotpunjeno koliko? 10, pa 20, pa 30 i tako da je sve do 100 deva. Kad je bacio zadnji put strelice, kad su potpuno 100 deva, pokazale su na 9. I onda, normalno, Kurešijeva je bilo drago, kažu oni, zadovoljio se naš gospodar. Abdulmutalib kaže, ne, nije se zadovoljio, nego će kada je basa 3 puta pa da vidim. I kada je sve 3 puta kada god bacio, strelce pokazale na 9. Tako da je Abdullah ostao u životu i nije ga zaklo. Kad ga je poveo njegov otac, dakle, sa mjesta gdje su izvršavala zakljetve, ono gdje su ispunjavali svoje zakljetve, izašla je jedna žena, kaže, u stvari vodi spominje se zove Rukaja, kći od Novela, sestra od Vereke Ibne Novela, kaže, izišla je i rekla, Abdullahu, oni 100 deva što si izgubio, da ću ti i samo me o žene. Oni 100 deva što si izgubio, ja ću ti i dat, samo me o žene. I Abdullah je bio plaho lijep. Tako spominju sin. Bio je plaho lijep i ugledan. Zašto? Jer je od uglednog oca i od ugledne loze i od uglednog plemena. Od sinova Hašimovih.
Kod njega je bio običaj i dan danas i u fiku koja se spominje, to jest da žena ili djevojka sama sebe nudi. Kod nas je suprotno, sama sebe nudi da udaje. Kod nas je danas suprotno, naopako. To jest, mi im iz Kine moramo da tražimo. Pa ona odbije, kaže, mene neće nikada, ja se više neće mi ženiti. Ja se neće nikako ne ženiti. Ne, učenjaci, kad spominju u fiku, rahmehumullah ta'ala, i hafizahumullah ta'ala i oni koji žive od njih, kažu, u šerijskom pravu kažu, prvo što se nudi jeste brak, to jest nudi se brak njemu, pa ako on kaže prihvatam, pao je brak, to jest babo, ili ona kaže, hoćeš li oženiti moju ćerku, ili moju sestru, ili eventualno koga ima pa svojom rukom od ženskih, pa onda mladoženja kaže prihvatam. Slabo se gdje spominje da mladoženja taj koji prvi nudi. Slabo se gdje kaže da mladoženja taj koji nudi. Zašto? Zašto? Bila više žena. Nije, vala. Idi bre, vegaj. Idi bre, vegaj. Nije. Zato što žene se ne miješaju sa muškarcima i slabije se mogu vidjeti. Nego muškarac onaj koji vidi drugog muškarca, pa ako ga smatra da može da mu bude zet i da se može sa njim sprijateljiti, da bude prijatelju, on će mu ponuditi svoju štićenicu, kćerku, sestru, već koga ima pod svojom rukom, pod zaštom, pod odgojom. I to je od sunneta. To je od sunneta. Hafsa, kada je čovjek poginuo, šta je Omer radijallahu anhu učinio? Nakon idete, otišao je kome? Pa onda? Nije. Bilo ga stide, pa ne volim svojim slasa. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bilo žao, nije htio da žuri, nego je pustio, pa je onda ponudio brak Hafsi. Dakle, Omer je nudio svoju ćerku. I mnogo, mnogo drugih primjera. Sejda ibn Sajeba, mat se udala na isti način, njegov dedo je nju doveo i ponudio njegovom ocu. Dakle, u Sajibu, ponudio je i rekao mu, ja ću uzeti svoju ćerku za tebe, s tim što je ona i slijepa, i gluha i nijema. Ali kad je vidio, kad je ništa u životu nisam ljepše vidio, kad je gluha je to što nije slušala harame, nijema je bila što nije govorila o haramima, slijepa je bila što nije gledala o harame. A je vidla je, i čula je, i govorila je. A njegov otec koristio jedan način samo da je ponudi. Dakle, osuneta je da se ona nudi ili da nudi neko njen za udaj. Kaže Abdullah, ja ne mogu ništa učiniti osim ono što moj babo naredi. I kaj je Abdul Talib ga je poveo i nije se na nju osvrnuo. Zatim je došao kod Vehba ibn Abdul Menafa, ibn Zuhre, ibn Kilava, ibn Murre, ibn Kja i tako dalje. Kako je došao? Vehba ibn Abdul Menafa. Od Vehba ibn Abdul Menafa. I zaprosio koga? Aminu. Nije Amina ili Amina, nego Amina. Zaprosio je Aminu, dakle koju je Abdullah je ženio, a bila je tada najuglednija i najbolja žena među Kurejšijama, odnosno djevojka. Nakon što je ženio, ona je zanijela sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam, Abdullah nakon toga odlazi kod one Rukaje i kaže će sudat za mene. Kaže na njemu, nisi kaže ono što si jučer bio. Nisi ono što si jučer bio, nemam kaj više čeifa za tobom. Kaže krenim svojim putem pravim koje odakle se kaže i došlo. Rukaja ga nije više htjela, dakle htjela je momka. Kaže nisi više ono što si bio i odbila ga. Tako da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od najplemenitijeg čovjeka, od najuglednijeg čovjeka i od najuglednije žene tog vremena, on kao potomak sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje se spominje nešto o tome kad je zanijela Amina Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, Allah najbolji zna vjerodostojnost jer postoji u nekim hadisima i vjerodostojnim hadisima koji Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jedan dio toga, između ostalog, kaže da joj je došlo u viđenju. Pa je rečeno, ti si ponijela uglednika ovog ummeta, a kada padne na zemlju, to iska ga rodiš, reci, utičem se njime kod jednoga,
to jest tražim utočište za njega kod jednog, to jest kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Uriduhu bil wahidi bin šerri kulli hasidin. O zla svakoga zavidnika. Thumme se mihi Muhammeda. Zatim nazovi ga ili imenuj ga Muhammedom. Allah najbolje zna vjerodostojnost ove predaje. Iako, kažem, u komentaru postoji indicija da je slaba predaja. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ibn Hišam kaže da je rođen 12. Rebiul Evvela. Međutim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije rođen 12. Rebiul Evvela. Rođen je kojeg? 9. Rebiul Evvela. Ako je tačno, ako je tačna i ta predaja. Ako je tačna i ta predaja. Zašto? Jer u tom dobu nije se posvećivalo toliko pažnje datumima. Nego po čemu se zna kad je rođen Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Rođen je u godini slona. Kad su napadali? To je tačno. Na Kjavu. Rođen u godini slona i potom je te i te godine i koji je doživio svog djeda Elan. Se Mahmud pojavio. Koji je živio sa djedom Elanom, čuće u pričama te i te godine desilo se to i to, ne kažu tog i tog datuma, nego probeharalo voće u novembru. Snijeg pao. Snijeg pao u junu, koji ove godine što je pao na Vlašiću. I tako dalje. Kažu te i te godine kad se desilo to i to. Dakle, vežu za događaje, vežu za nešto znamento, ali ne vežu striktno za datum. Tako da se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem datum teško može odrediti kada je rođen. Znaš što je to odgovorno? Vatavljena koji proslavlja je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen dan, to je Mevlud, 12. Rebiul Evvela svake godine. Od Hasana ibn Sabita se prenosi da je rekao tako me Allaha, ja sam bio, kaže, stasao dječak. Dakle, mogu sam da razumijem šta se oko mene dešava. Bilo mi je 7 godina ili nešto oko 8. Sve sam, kaže, kontao šta da bi pričao, što bi ja čuo. Dakle, shvatio bi šta se dešava oko mene. Kad je čuo sam jednog Jevreja kako se dere i kriči na sav glas na jednoj uzvišici u Medini. O skupino Jevreja, pa se skupili oko njega i kažu teško tebi, šta se sad tu vam dešava? Kaže, ove noći se pojavila zvijezda po imenu Ahmed, to je onaj trenutak u kojem se on i rodio. Dakle, nagovištavali su njegov dolazak, jer zašto? Vi znate da se astrolozi, odnosno astrologiji, čim se bave? Čvaranje na osnovu čega? Kretanja zvijezdi, utjecaj, planeta i tako dalje. I primijetio dakle zvijezdu po imenu Ahmed, to jest da se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rodio te noći. A ovo je Hasan ibn Sabit posle spominja zato što je imao isto godina. Odnosno bio je stari Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, molim. Brežuljak u Medini. Kad ga je njegova mati rodila, poslala ga je djedu, odnosno poslala je po djeda Abdul Mutaliba i kaže, dobio si dječaka, odnosno dobio si unuka, pa dođi, pogledaj ga, on je došao i gledao ga i onda rekao ono što je ona mu naredila. Kaže, meni je rečeno to, to jest da ga utječem kod jednoga, od zla svakoga zavidnika i da ga imenujem Muhammedom. Ali kažem, Allah najbolje zna jer dostojnost ove predaje. Dok se rodio sallallahu alejhi ve sellem, tražio je da doji, a njegova dojlja, kako se zvala? Halima, iz plemena Benu Sa'd. Njegova braća od po dojenju, odnosno po mlijeku, zovu se Abdullah ibn Haris, Unejsa kći Harisova i Huzafa kći Harisova. A to je Šejma. To je Šejma. Njegov brat po mlijeku je bio Abdullah, otac mu je bio Haris po mlijeku. Haris ibn Abdulluza. Unejsa kći Harisova i Huzafa kći Harisova, odnosno drugo ime Šejma. Običaj kod starih Arapa je bio da svoju djecu, jeste zapisali faru? Nešto trzaš zubima, reci. Zadnja samo ovaj. Šejma. Šejma. Huzafa, odnosno Šejma. Imala ime Šejma. Običaj kod predislamskih Arapa je bio da svoju djecu šalju na dojenje.
Kaže žena iz plemena Benu Sa'd, ispuhana čija guma. Žena iz plemena Benu Sa'd, krim služba, običavali su da dođu u Meku tražeći dakle djecu, uzmeći koje se na dojenje. Normalno time su htjele šta? Da im se plati, da otac svakog djeteta plati. I kaže, ni jedna nije bila tada koja je krenula, a da je nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio ponuđen. Ali koja god bi čula da nudi mati i djet, nijedna nije htjela prihvatiti. Jer su znali da onaj koji najviše plaća jeste babo. Jadni babo uvijek strada. Uvijek babo mora najviše da daruje. Dakle, očekivale su nagradu od očiju. Kaže, izašla sam na bijelom magaretu. Neki kažu na biloj devi, uglavnom jahalca, neki na osnovu dakle, naziva prevode kao deva, neki kao magareca, odnosno magare, dok drugi kažu samo jahalca. Kaže, u godini suši. U godini suši, kaže, kad ništa nije bilo. Nosila sam sa sobom dijete, koji? Kako? Malo prije smo rekli, Abdullaha. Nosila sam, kaže, Abdullaha, a u mojim grudima nije bilo mlijeka dovoljno za njega. I onda sam primijetila sve moje prijateljice pokupile djecu, a meni samo ostao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I onda sam rekla Harisu, kaj teško mi da se vratim, a i žao mi onog djeteta da ostane, ja ću ga uzeti, kaj možda će nam njime bit dan beričet. Kaže, ja tako mislim, tako ti Allaha, da se vrati. Zaklinjali su sa Allahom, kaj tako ti Allaha, da se vrati pa ga uzmi. Kaže, jest da je bio jetim, kaj možda sam se rad toga i sažalila. Kad sam ga donijela, moje grudi se odmah ispunile mlijekom. Privila sam ga na grudi, a on se kaže najo dok se nije zastio. A onda sam na drugu stranu privila njegovog brata, Abdullaha, pa se i on najo. A dotad nije imala mlijeka. Kaj to je bio prvi od znakova beričeta, njegovim dolaskom u našu porodicu. Kaže, pa sam požurila sa svojom jahalcom, a moje prijateljice povikaše, jel to ona jahalca što je došla sa njom iz plemena Benu Sa'd. Kaže, zadnja je došla, zato je zakasla i nije dobila niko osim Muhammed, jer oni su već, bio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ponuđen, nisu htjeli. Kaže, jest tako mi Allaha, to je ona jahalca na koju sam došla. A onda, kaže, kad sam se vratila, primijetila sam još veći beričet. A to jeste, gdje god bi kada je naša stoka se napajala, uvijek bi najveće sita dolazila, a od drugih ljudi gladna bosta. Zašto? Jer to je bila godina šta? Suši. Godina suše. I nigdje nije bilo trave. Ali zbog toga što su uzeli Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odmah su ostali beričet u svojoj kući. Otac, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preselio. Preselio je Abdullah, dok je još bila nosića. Amin. Amin. Kad je napunio dvije godine, a to je period kad se dijete odvaja od dojenja, došlo je vrijeme da ga vrati, amen. A zbog beričeta kojih su osjećali u kući, bilo im je žao. Kaže pa su Haris i Halima pregovarali sa Aminom da ostane Muhammed još koju godinu kod njih. I kaže sve, raspravljali se sa njom dok nije popsa rekla pa da ga vratite. Kaže, između ostalo šta su koristili, rekli su Meka je gradsko područje, odnosno više naseljeno, može djete nas smetat, pusti ga nek malo kod nas očvrsne, tj. Nek postane malo jači dječak od nekoliko godina itd. Kaj dok Amina na kraju nije rekla, vratite ga, tj. Na čuvanje dalje kod sebe. Međutim, molim... U kojoj godini su ga vratili? Nakon druge godine. A dobro, dvije godine. Ali još jedno neko vrijeme kod njih, kad je napunio dvije godine. Sad ćeš vidjeti, sačka, nisam još došao do tog dvije. Dvije godine kad je imao, vratili su ga. Jer takav je dogovor bio. Pa su ga onda vratili odmah kod sebe radi beričeta. I ubrzo nakon toga što su ga vratili, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio već dječak jel, koji je mogao hodat i izašao sa svojim bratom iza kući da čuvaju stoku. Znači, bilo im oko 5-6 godina. Kada se vratio
Amen i pada otputovo sa njom prema Medini, kad je ona je preselila. Kaže, čuvali su stoku, a onda su kad je došla dva čovjeka. I Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem su povalili, prsa su mu rasikli, srce su mu izvadili i u zlatnu posudu postavili, a onda oprali i jedan dio njega bacili. Kaže, pa se njegov brat Abdullah prepao i potiču u kuću. Zvao oca i mati. Oni su kaže, pođu da vidi šta je. Kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidjeli kako blijed leži naslonjen na kamen. Šta je bilo? I kaže, dijete ispričao ono što mu se desilo. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ispričao ono što mu se desilo. Kad je došla su mi dvojica ljudi u bijeloj odjeći, razapeli su mi, oni kažu, otvorili su mi stomak. Kad je šek u batni, otvorili su stomak, ostvari prsa, pa su mi izvadili srce, stavili ga tako posto. Posto je spomenuo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i u hadisu. Kaže, pa smo vratili Muhammeda njegovoj majici Amin. Kaže Amina, bilo je čudno kako se onda zauzimali da se dite vrati kod nje, a sad ga tek tako vraćaju same od sebe, dakle bez potražnje. I kaže, sve u raspravi sa mnom nije popustila dok joj nisam objasnila zašto sam ga vratila. Zašto sam ga vratila. Amina govoreći o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kaže, nije to ništa čudno, kao što je čudno ono što sam ja vidjela kad sam ga rodila. A to jest, ispod mene je izašla svjetlost da sam vidjela palače, gdje? U Šamu, u Basri. U stvari, zemlja Busri, to jest u Šamu, grad, ne radi se dakle Basri, Basra je za sebe grad, Busra, kada je vidjela sam palače, osvjetljene palače Busri. I zatim kaže, ništa kada je lakše u životu nisam osjetila od njegove trudnoće. Dakle, nije se uopšte napatila njegovom trudnoćom. I kaže, kad sam ga rađala, rađala sam ga, a on se dočekao na ruke. Dakle, ovo sve predaje koje Ibn Hišam navodi, Allah najbolje zna njihovu vjerodostojnost. Ashabi su jednom prilikom pitali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslaniče, zašto nam nešto ne kažeš o sebi? Kaže, da, ja sam odgovor na dovu moga oca Ibrahima. Ja sam nagovještaj moga brata Ise. Moja mati je vidjela kad me je zanijela i rodila da je ispod nje izašla svjetlost koja je osvjetila palače Šama. Dojen sam u plemenu Beni Sead ibn Bekr. Dok sam bio sa svojim bratom i na kući čuvajući ovce, došla su mi dva čovjeka bile odjeći sa posudom zlata napunjenu ledom. Zatim su me uzeli, otvorili su mi stomak, izvadili su moje srce, rasporili ga, dakle otvorili su srce. Iz njega su izvadili crni komadić mesa, bacili ga, a onda su, kaže, oprali moje srce i vratili ga u moj stomak i ponovo sastavili. Dakle, oprali su ga sa ledom. Zatim je jedan od njih rekao, izmjeri ga sa desetorcom od ovoga svijeta. Kaže, pa smo izmjerili težinu njegovog srca. Kaže, pa i pretegao. Pa je rekao, izmjeri sa stotinu, pa je pretegao, pa je rekao sa hiljadu, kaže, kad ga izmjerili sa čitavim svijetom, tako i pustajao, on mi ga pretegao, dakle, zbog njegove, sallallahu alejhi ve sellem, vrijednosti kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I na osnovu toga, dakle, zbog njegove skromnosti, sallallahu alejhi ve sellem, možemo zaključiti, kako što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nema nijednog vjerovjesnika da nije čuvao stoku. Dakle, nije ništa ružno čoban biti. Bil ti čuo stopu? Aj, ja šta bi rekao, to ideš na fakultet, da. Ne bi imao ništa protiv. Na pola sata. Kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem... pola sata. Kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bila 6 godina, uputio se sa svojom majkom Aminom prema Medini, jer ona je htjela da posjeti svoju familiju. I u putu ona je umrla u mjestu Ebva. Mjesto između Mekke i Medine, mjesto Ebva. Nakon Amini, staratelj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je uzeo njegov djed Abdul Muttalib. A kada je napunio 8 godina, njegov djed Abdul Muttalib je preselio, a onda brigu o njemu je uzeo njegov amidža Ebu Talib. Ebu Talib, kaže se da je Abdul Muttalib ostavio preporuku Ebu Talibu da čuva Muhammeda. Znate li razlog? Zato što su Abdullah i Ebu Talib
bili dva brata od istog oca normalno i od iste majke. I od iste majke. Dok one drugi amidže su bile samo amidže po djedu. Samo amidže po djedu, dakle nisu i po nanu. Njegova mat se zvala također Fatima kći Amrova. Ebu Talib se nikad nije odvojao od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nije dozvolio Muhammedu da se nikad odvaja od njega. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao posebnu pažnju, dakle posebnu pažnju posvećivao njegovoj djeci, ali Ebu Talib još više. Između ostalog, Abdul Mutalib, dakle njegov djed, imao jastuče u hladovini Kjabe. I na to jastuče niko nije smio sjesti osim Abdul Mutaliba. I kad god bi se okupile njegove sinove oko svog oca, kaže, niko nije sinek, sjeli svi oko tog širteta, oko tog jastučeta, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prošao između njih kao malo dijete i sjeo bi na njega. I onda kaže, neko damidža bi ustao da ga digne, Abdul Mutalib bi govorio, ostavite ga, to dijete ima, to dijete znači veliku stvar. Dakle, nešto se od njega desiti. Svi su nagovištavali nešto sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem desiti. Kad je Abu Talib putovao kao trgovac u Šam, poveo je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa sobom. Molim? Koji godine navodi? Ne znam. Ne spominje ovdje. Kaže, kad su došli u Busru, dakle grad u Šamu, došao im je jedan monah po imenu Behira iz svog manastira. Bio je poznat po tome što je bio monah. Kako se zove? Behira. I kad god bi, kaže, putovali, znali su za njega, znali su za njegov manastir, ali im se Behira nikada nije obraćao. Međutim, tada Behira je primijetio koga? Vidio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na osnovu onoga što je bilo spomenuto u njihovim knjigama, od nagovešta da se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojaviti. Kaže, pa nam je Behira pripremio večeru i rekao, poručio, poslao svog slugu i rekao, idi i pozovi, neka dođe i veliki i mali, i stari i mladi, neka niko iza njih ne ostaje. Jer kod Arapa je bilo običaj, jel, odrasli se okupljaju i djeca nemaju udjela. I on je to znao. I on kaže, nemoj da niko izostane. Kaže, pa su svi došli i kad je pogledao za večerom da nema, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, neko vam fali. Kaže, ne fali mi osim jedan dječaka. I rekao sam da niko ne izostavljate. I te, kaže, pošaljite po njega. Jedan od, dakle, od učesnika karavane, kaže, a zašto bi, kaže, Muhammeda ostavljali, pa ga je zagrlio i doveo i posadio kraj sebe. Posadio ga kraj sebe. Kaže, pa je Behira počeo da gleda u njega. Zagledao se čudno. Zagledao se čudno u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I to ono kad neko ispituje, to je gleda, želi da sazna nešto, ili da shvati, ili da vidi neke znakove na njemu. Kaže, tako ti lata i uzata. Ibn Hišam sumnja ovo pa kaže, kao što tvrde da je rekao. Jer Behira znao da se oni zaklinju latom i uzatom, svojim božanstvima, pa je zakleo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa tvrde da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemoj me zaklinjati latom i uzatom, nemam ništa brže od onoga što oni obožavaju. Dakle, jedan od znakova već da je odbio širk sallallahu alejhi ve sellem, ali i sam Ibn Hišam ne vjeruje vjerodostojnog toga. Kaže, ja ću te pitati, tako me Allaha, odgovori mi na pitanje. Kaže, reci šta hoćeš i ja ću odgovoriti. Pitao ga je o stanju dok spava, o njegovim, dakle, privatnim stvarima, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgovarao mu, a to je sve odgovaralo opisu koji je spomenut u kršćanskim knjigama koje je Behira do tada proučavao. Zatim ga je Behira okrenuo i skinuo mu odjeću sa leđa, a onda između njegovih plećki sallallahu alejhi ve sellem vidio pečat poslanstva. Dakle, po tom pečatu ga je prepoznao da je poslanik. Molim? Ne spominje ovo. Kaže, kad je završio sa ispitivanjem Muhameda, došao je kod Ebu Taliba i kaže, šta je ovaj dječak tebi, kaj to mi je sin? Kaže, ne može on oca imati. Jer otac mu, kaže, mora umriti prije njegovog rođenja. Kaže, ja sam Muhamidža. Kaže, to da. Ja sam Muhamidža, kaže, tako da. Kaže, šta je s njegovim ocem? Kaže, umro je dok mu je mati još bila noseća. Reče, istinu si rekao,
vrati se sa sinom svoga vrata, vrata u svoj grad i čuvaj ga od koga? Od Jevreja. Čuvaj ga od Jevreja. Međutim, danas islamski umet među muškarcima koji su obukli dimije i suknje, nema više hrabrosti da štite svetinju svoga poslanika. Jer sam bio student u Kuvajtu, sjećam se da su Jevreji širom Amerike, a onda je prenešeno i arapski svijet, posebno po Palestini okupiranoj, širili su letak na kojem je Muhammed s.a.v. u stvari, na kojem je bila nastana svinja, na njoj je napisano Muhammed. U ruci je držao pero, a ispred njega Kur'an, dakle neki dijelo iz Kur'ana, i na glavi je imao, dakle, onu arapsku maramu. Niko se tada nije pobunio od čitavom arapskom svijetu. Niko. Niko se nije pobunio. Dakle, gori od onih kojima nije obavezan džihad. Gori su žena i od djece. Znaš ono, ostale su samo žene, jel? Mate Muhammedun u Tereke nisam, umro je Muhammed i ostavio žene. A to što žene nisu obavezane da se bore. Gori su od onih. Molim? Gori su od onih što im nije obavezno. Pa to jest žene i djeca. Gori su žene i djeci. Gori su od onih kojima nije džihad obavezan. Kad je Muhammed s.a.v. stasao, počeo se baviti trgovinom. Između ostalog, jedna od uglednih žena, to je Hatidža, kći Huvejlidova, bila je poznata i ugledna, i časna i poštena žena. Svoj imetak bi davala trgovcima da trguju sa njim, a jedan dio zarade plaćala bi njima. Kad je čula za Muhammeda s.a.v., za njegovu iskrenost i za njegovu povjerljivost i kako je plemenitog ahlaka, poslala je svoga slugu, kako se zvao sluga? Mej? Mejsere? Poslala je Mejsira da ga pozove, tj. Da mu ponudi trgovinu. I onda mu je rekla, daću ti što nijednom do sad nisam dala. Daću ti, plaću ti više nešto sam ovime plaćala. I onda je Muhammed s.a.v. otišao. Otišao je sa Mejsirom, kaže, u toku putovanja Muhammed s.a.v. je sjeo ispod jednog drveta, a drvo se nadnijelo nad njim. Drvo se nadnijelo nad njim. I kaže, monah je pozvao Mejsiru i kaže, ko je ovaj čovjek što je sjeo ispod ovog drveta? To je, kaže, čovjek iz Kurejšija, od stanovnika Harema, a monah kaže, nikad ispod ovog drveta niko nije sjeo osim poslanika. Dakle, ima drveća puno, god se odmaru se, a ispod ovog drveta samo su poslanici sjedali. Dakle, još jedan znakova, nagoveštaja, da je Muhammed s.a.v. bio... Nema ime tog monaha. Molim? Ime tog monaha. Ne, ovdje ne spominjem. Hoće da bude test još teži. Piši monah. Ti sam ulazi to gdje je sjeo? Molim? Gdje sam ulazi to drugo gdje je sjeo? On ne znao. Na putu, kada je počeo... Ka šamu. Gdje je bilo drugo? Ustavljeno. Ozbiljite se, braći, nemojte se ismijavati. Kaže, Mejsir je također primijetio kako bi se kaj pojačala toplota nad Muhammedom s.a.v. nadvio bi se oblak koji bi ga štitio od sunca, odnosno od toplote. Kad se vratio Muhammed s.a.v., zaradio je mnogo više nego što zarađivali prethodni trgovci, kaže, čak duplo više nego što je poslala Hatidža sa njim. I tada je Hatidža ponudila Muhammedu s.a.v. brak. Još jedan primjer da žena nudi čovjeku brak. Hatidža je imala 40 godina, Muhammed s.a.v. 25. Razlog toga je bio što je, dakle, bio pošten i što je bio veoma moralna osoba. Bio je ugledan i znala je dolazi, odnosno da je on iz ugledne sredine, to jest iz uglednog plemena. Muhammed s.a.v. je dao 10 deva, mlađih deva od po 2 ili 3 godine Bekre, deva od 2-3 godine, dao je 10 deva kao mehr i oženio se sa Hatidžom
radijallahu anha, a ona mu je rodila sve sinove osim Ibrahima. Rodila je Kasima, po kojem je bio izvan Ebu Kasim, Muhammed s.a.v. se zvao Ebu Kasim, i zbog toga postoji mesela u fiku, a to je da nikom nije dozvoljeno da nadija svom djetu ime Kasim, da ga ne bi zvali Ebu Kasim. Ili ako ne radi djetu Kasim, da ga zovu po nekom drugom djetu. Da ga zovu po nekom drugom djetetu. Zatim, Tahira, Tajiba, to su trojica sinova, a onda Tahir, Tajib i Kasim, a onda Zainebu, Rukaju, Umu Kulsum, Fatimu, alejhi salam. Sinovi su mu umrli još u džahilijetu. Dakle, nijedna od djece nije doživjela islam. Nijedna djete nije doživjela islam, to je da bi potpunio, da bi bio punoljetan da bi primio islam, odnosno da bi živio islam. Polako, ja ću vam ponoviti još jedan put. Dakle, Kasima, Tahira i Tajiba je rodila od sinova. Kasim, Tajib i Tahir. Od čeri je bila Zeynaba, Rukaja, Umu Kulsum i Fatima. Dakle, četiri kćeri. Najstariji je bio Kasim, a onda Tajiba, onda Tahir. Ibrahima je dobio sa Marijom koptkinju, koji je dobio od Mukaukisa kao poklon. Kako Marija koptkinja? Koptkinja je bila. Rođak od Hatidže, Vereka ibn Nofel, ili Novel, je bio kršćanin. Proučavao je kršćanske knjige. Između ostalog, dok je ona slala njega sa karavanom u trgovinu, Vereka je govorio, dakle govorio je Hatidži, da je u njemu primijetio neke znakove poslanstva. Tako da postoje indicije da mu je radi toga ponudila brak, odnosno da bi se udala za vjerovjesnika. I na kraju ćemo spomenuti još. Vi znate da presudu koju Muhammed s.a.v. donio po pitanju crnog kamena kad su je gradili Kurejši. Muhammed s.a.v. je bilo 35 godina kad se Kurejšije okupile da bi sagradili ponovo Kaabu. Razlozi izgradnje Kaabe su bili to što je predstavljala jedno samo hrpu kamenja, dakle nije bila sazidana, u temeljima postojalo ono što je sazidao ko? Ibrahim sa Ismailom, alejhim as-salam. Postojalo, a iza toga je bila hrpa kamenja. Pa su oni rekli zašto ne bi sagradili onako na temeljima Ibrahimovim da sagradimo Kaabu. Drugo, tu je bilo pohranjivano, kako bi rekli, čebensko blago. To jest ono što se prenosilo od zlata i tako dalje, od nakita ili stvari, Kaabu se poklanjalo. Kaj pa je to ukradeno? Oni su rekli zašto ne bi sagradili prostoriju koja bi se mogla zatvoriti, zaključati, gdje bi mogla da se pohrani blago. I treći, pripovijeda se da je na izvoru pored Kaabe bila zmija radi koje niko nije smio da priđe, bojala se da je priđe kada je tavaf i tako dalje. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala poslao pticu, te uklonila, odnosno pojela zmiju i odnila. I onda su rekli nema više te zmije. U stvarima ovdje govori mnogo o toj zmiji, bilo mi mrsko i da čak i prevodim to. Pa su nakon što je zmija nestala i nakon što se desila ova krađa i odluka je pala da se Kaaba ponovo izgradi. Međutim, ono kamenje koje je bilo sagrađeno, jel, naredano onako, nisu smjeli da ruši. Pa je Velid ibn Mugire rekao, ja ću prvi, a vi me slijedite. Kaže, pa je otkinuo komad, dakle udario je, otkinuo je komad i rekao je, ne sa zlom namjerom, nego Bože radi tebe. Ne sa zlom namjerom, nego Bože radi tebe. I kaže, niko nije htio više da radi taj dan. Čekali su noj da vidi šta će se desiti sa Velidom. Ako mu se kaže šta desi, ako se ukoči ili umre, neće odirati Kaabe. Kad je ujutru kad je ustao, izišao je prvi ponovo na radno mjesto, kaže ostao Velid ibn Mugira živ, hajmo i mi. I nas su razvalili to što je tad bilo. Međutim, kad su udarili u dijelove koji su bili od temelja Ibrahimovi, alejselam, zatresla se čitava Meka, tako da su rekli temelje nećemo dirati, nego ćemo na njima sagraditi novu Kaabu. Onda je svako donosio
Onda je svako donosio kamenje i zidali su zajedno sva plemena, dakle sva, svi koji su prisutovali, odnosno koji su bili od Kurejšija u Mekki. Kako se zove još Mekka? Bekke. Bekke. A zašto se zove Bekke? Jer dan od riječi Bekke ili Beka rasplakati, rastužiti ili uništiti. Jer Allah subhanahu wa ta'ala nazvom Bekom zato što niko nije, nikome nije dozvolio da je učini nešto nažao. Neko god se namjerio na kanoj da uništi Mekku, Allah subhanahu wa ta'ala njega uništi, odnosno rasplakuje njega i njegovu porodicu. Kaže, zidali su sve dok nije došao trenutak kada treba da se ugradi crni kamen, onda se posvađali. Pa su rekli, ko prvi naiđe, prihvaćemo njegovu presudu, a onda se pojavio, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa su rekli, elemin, elemin, odnosno povjerljivi, povjerljivi. Prepustili su presudu njemu, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, uzmite jedan ogrtač, stavite kamen na njega, dignite ga, i onda ga je on sallallahu alejhi ve sellem svojim rukama ugradio na mjestu gdje se danas dan nalazi. Kaaba je visoka 18 laktova, dakle, to je neka dužina, odnosno visina. 18. Bila je oblagana kubatijom, a to je bijeli čaršaf, dakle, bila je odjevana u bijeli čaršaf. Zatim, ova tkanina se proizvodila u Egiptu. Ova tkanina se proizvodila u Egiptu, a Egiptu je poznato šta? Pamuk. Pamuk. Zatim, oblagana je burudom, a burud je tkanina iz Jemena. A prvi koji je obložio kožom je bio Hadžadž ibn Jusuf, katil u islamu. Poznati kao katil. Što te će, ono stvar sljedeći put, inšala? Burud, vrsta tkanine iz Jemena. Oni se dogovore da sa halalnim metkom radi. Ne, oni su rekli, neka niko ne donosi ništa od harama. Čak i bolje ono što hranite svoje, kaže, porodice. I nemojte donositi mehra od rospija. Dakle, bilo je oni koji su prodavali rospije kao bludnice, nemojte ništa od njih donositi. I sve ono što je od vašeg halalnim metka ugrađujete u kjav. Tako da sagrađa vam halama. Sljedeći put ćemo inšallah nešto govoriti. Onako je šta je Gatara, Jevreja i Kršćana, Muhammed sada se nadolazku, sallam se nevi nebina Muhammed, vlada Muhammed. Inšala, u petak, ako budete mogli, upala 8, da počnemo inšala. Sigurno smo počeli u 8. Sljedeći petak upala 8. Petak nema ništa, možemo i povrstiti. Čak i to slijedi. Mogu ja imam tersa. Reci mu Zeife. Ja se vada Isa, da li on voze Ismaila ili Ishaka? Ishaka veloze Ishaka. Ma, držno ga očekuje i mu ponijeti. Kad mi dođe pa... Reci, Fendija.